Danas je Evropski dan borbe protiv trgovine ljudima. To je jedna od najkompleksnijih kriminalnih pojava. Broji zaradu od preko 150 biliona dolara na godišnjem nivou i istovremeno predstavlja kršenje ljudskih prava zagarantovanih međunarodnim pravom i nacionalnim zakonodavstvom. Preko 40 miliona ljudi su trenutno žrtve trgovine ljudima u svijetu, od čega 25% čine deca. Zato je borba protiv trgovine ljudima kompleksna, zahteva koordinaciju svih relevantnih organa i institucija, lokalne zajednice, nevladinog sektora uz obaveznu međunarodnu saradnju, ja bih rekla i podršku cijelog društva. Kako se Srbija bori protiv trgovine ljudima? I o tome ćemo u Temi jutra. U prvom delu programa govore Tatjana Matić, ona je državna sekretarka u Ministarstvu telekomunikacija, i Emili Fink iz Unitas Fonda, međunarodne humanitarne organizacije koja se bavi borbom protiv trgovine ljudima. Inače, ovaj fond zajedno sa svojim partnerima nastoji da se putem prevencije i edukacije bori protiv trgovine ljudima, gde u saradnji sa svojim partnerima, Ministarstvom trgovine, turizma i telekomunikacija, Nacionalnim kontakt centrom Pametno i besplatno i Crvenim krstom Srbije, oni nastoje da odrade niz edukativnih radionica i time skrenu pažnju na opasnosti koje vrebaju. Ja vam želim dobro jutro, dobrodošli u Novi dan, dobrodošli u Temu jutra. Govorimo u nastavku o jednoj jako važnoj temi na današnji dan, Evropski dan borbe protiv trgovine ljudima. Hajde prvo da kažemo o kakvim radionicama je reč, na šta ćete stavljati akcenat i otkud ova saradnja između ministarstva i organizacije? Pa evo, Majo, pre svega želim da se zahvalim vama i vašoj televiziji na interesovanju za ovu temu. Resorno Ministarstvo za trgovinu, turizam i telekomunikacije, kao što znate, već 2,5 godine ima kako radi sa Nacionalnim kontakt centrom za bezbednost dece na internetu i pre svega osnovni cilj i zadatak rada ovog centra jeste prevencija zloupotreba dece putem savremenih tehnologija. Kako smo shvatili i naše iskustvo ove prethodne 2,5 godine nam govori da sve više zapravo se društvene mreže koriste kao jedna platforma preko koje se vrbuju i deca, pre svega nažalost deca, ali i odrasli za trgovinu ljudima. Došlo je do saradnje sa Unitas Fondom i rešili smo da zajednički organizujemo određene i radionice i edukacije kako bismo udruženi radili na rešavanju ovog ozbiljnog problema, pre svega kroz prevenciju i edukaciju. Hajde da malo više, gospođo Fink, kažemo o samim radionicama. O čemu se radi? Upravo juče smo imali jednu od tih radionica u okviru Visoke škole za socijalni rad, gde smo u saradnji sa predstavnicima Ministarstva telekomunikacija i Crvenim krstom Srbije organizovali jednu preventivno-edukativnu radionicu u cilju širenja informacija kako možemo da se zaštitimo od trgovine ljudima. Tu obrađujemo sam fenomen šta je trgovina ljudima, koji su indikatori i kako neko može da uđe u sam lanac ove opasne kriminalne radnje. Pored ovih radionica mi nastojimo da putem preventivnih aktivnosti jednog edukativnog stripa koji smo izradili u saradnji s Ministarstvom telekomunikacija... Na mreži, a ne u mreži. Jeste, upravo tako. Koji je namenjen za decu uzrasta od 5. razreda osnovne škole do 8. razreda osnovne škole. Edukujemo također i mlađu populaciju kako može da se zaštiti upravo od različitih opasnosti koji vrebaju na internetu. Edukacija i prevencija, imam nekako utisak da su zapravo svi ciljna grupa. Jeste, to je tačno. Ono što je za nas bilo jako interesantno, naše iskustvo, mi imamo preko 11.000 poziva za ove 2,5 godine od kada Nacionalni kontakt centar za bezbednost dece na internetu radi i recimo 172 predmeta su formirana. Od tih predmeta koji imaju neke elemente ili uznemiravanja ili nekih krivičnih dela, 30 predmeta apsolutno ima elemente krivičnog dela trgovine ljudima, od tih 172. Znači, to je... Nemali procenat. To je onako uznemirujući jedan podatak, a moram da kažem da u Republici Srbiji od 2013. godine do kraja prošle godine čak 433 osobe su označene i definitivno, to je zvanična statistika, su bile predmet trgovine ljudima. Od toga 50% su deca. Znači, to je vrlo uznemirujući podatak koji između ostalog govori da je neophodno raditi više sa decom, a pre svega, kažem, danas kada naša deca uzrasta od 9 do 17 godina, čak 74% njih ima društveni profil, nalazi se na društvenoj mreži. Znači, to je idealan, da kažemo, prostor da oni budu zloupotrebljeni ili vrbovani. I jedan od naših zadataka jeste upravo da to sprečavamo kroz ovakve vrste edukacija. Ja moram da kažem da smo mi, na primjer, imali primere iz prakse gde se društvene mreže koriste da se oglašavaju, recimo, nekakvi oglasi za posao ili neke audicije gde oni privlače pre svega decu, devojčice, da učestvuju u snimanju nekih spotova ili, na primjer, kada je sezona matura, onda se preko društvenih mreža nude, recimo, besplatne haljine, besplatna šminka i tako dalje, a za uzvrat se traži od dece da pošalju neku svoju fotografiju, da li u donjem vešu ili obnaženi, i to su, da kažemo, tako to počinje. Nažalost, ne samo deca, nego često i roditelji se na ove, da kažemo, mamce hvataju i postaju, ulaze u tu mrežu i upravo to bivaju upleteni u nešto od čega oni nisu ni svesni zapravo šta je. Vratit ćemo se u ovom razgovoru. Hoću da u nastavku govorimo o tome da li, o predrasudama, ko sve može da bude žrtva trgovine ljudima. Vrlo često kažemo sebi, meni to ne može da se desi, ali da li je stvarno tako. Ali pre toga idemo sada uživo i u Astru, organizaciju posvećenu iskorenjivanju svih oblika eksploatacije i trgovine ljudima, posebno ženama i decom, kao i pružanju podrške u potrazi za nestalom decom. Da osvetlimo ovaj problem iz jednog važnog ugla koji često zanemarujemo, na primjer, u medijima. Kakvu podršku društvo pruža žrtvama, pošto one budu spasene od trgovaca ljudima? U Astri je naša Majda Šovljanski-Banjanović. Majda, šta se sa žrtvama trgovine ljudima dešava posle? Kakva vrsta podrške im obično bude potrebna? Marije, nevladina organizacija Astra radi već 20 godina tako što pruža različite vidove pomoći žrtvama trgovine ljudima. Jedan od tih vidova pomoći je psihološko savjetovanje, ali i pomoć pri reintegraciji u društvo. Također, Astra ima i svoj centar za pomoć žrtvama trgovine ljudima. Ovog jutra tim povodom razgovaram sa Marijom Bukašinović i Helenom Piskudilis. Hvala vam što govorite za Novi dan. Dakle, šta radi tim za podršku žrtvama trgovine ljudima? Koji su konkretni zadaci? Tim za podršku žrtvama trgovine ljudima radi sve što je potrebno u jednoj situaciji kada žrtva izađe iz lanca trgovine ljudima, bilo da je to pratnja kroz institucije radi ostvarivanja nekih osnovnih prava, bilo da je povezivanje sa mrežom terapeuta, povezivanje sa našim saradnicima, mrežom advokata radi pružanja pravne pomoći. Imamo i taj preventivni deo koji se odnosi na različite radionice, vršnjačke edukatore, također nudimo i besplatnu pravnu analizu ugovora o radu, s obzirom da sve više nam se građani javljaju upravo zbog toga, zbog različitih poslovnih ponuda. Koji je prvi trenutak kada se neko javi na SOS telefon Astre? Kada je to obično? Uglavnom je to nakon izlaska iz lanca trgovine ljudima. Retke su situacije kada zovu iz akutnog nasilja, odnosno iz lanca trgovine ljudima. Ima i toga kada, naravno, gledamo da se što pre uvežemo sa policijom, da prenesemo informacije sa organizacijama na lokalu ukoliko je u pitanju preko u inostranstvu nešto, ali uglavnom su to, dakle, situacije kada žrtve zapravo skupe snagu da obave taj poziv, da nas pozovu nakon izlaska iz lanca trgovine ljudima. Gde su oni obično smešteni tada? Postoje različite opcije. Mi konkretno se trudimo da iznajmimo neki stambeni prostor, znači alternativni oblici smeštaja. Od ove godine radi i prihvatilište za žrtve trgovine ljudima u sklopu Centra za zaštitu žrtava trgovine ljudima, tako da sada imamo i tu mogućnost, ali najčešće Astra, dakle, prosto iznajmljuje neke svoje alternativne oblike smeštaja koje nudi žrtvama, jer to je zapravo najvažnije, da one budu na bezbednom, sigurnom, pa tek onda, dakle, razvijati neke oblike pomoći i podrške. Hvala, Marija. Hristina, kada je reč o reintegraciji žrtava trgovine ljudima, kakve su tu procedure i koliko dugo traje ta reintegracija? Pa to je zapravo jedan veoma dug i mukotrpan proces, najčešće traje godinama. Ono što dodatno otežava celu tu situaciju je, na primjer, činjenica da onog trenutka kada žrtve uđu u sistem i pokušaju da ostvare svoja prava, one pred različitim institucijama 7 do 9 puta moraju da ponove svoje iskaze, što doprinosi dodatnoj retraumatizaciji. Onda, s druge strane, vrlo često dolaze iz malih sredina, pa su automatski zbog te prošlosti odbačeni od strane sredine, pa često i od najbliže porodice. I ono što predstavlja značajan segment njihove reintegracije i povratka u društvo, a koji je teško ostvariv, to je ostvarivanje ekonomske stabilnosti, odnosno pronalaženje posla, zbog čega one vrlo često ostaju zaglavljene u tom začaranom krugu siromaštva. To je jedan od razloga zašto i Astra je rešila u posljednje vreme da razvije još jedan vid delatnosti. Zapravo mi 30. oktobra pokrećemo kampanju koja je namenjena sakupljanju sredstava za urgentne potrebe žrtava trgovine ljudima i njihove dece. Mi smo zapravo popisali potrebe naših korisnica. Sredstva koje potražujemo su samo delić svega toga. Mi u prvom naletu sakupljamo 350.000 dinara. Ovaj poziv biće aktualan na sajtu donacije.rs, gdje će biti moguće donacije u novcu, ali biće aktualan na našem sajtu gdje će biti moguće donacije u robi ili direktno na račun Astre. Želja nam je da bar u nekom segmentu olakšamo njihovu svakodnevicu i to su zaista neke bazične stvari koje se nama podrazumevaju, kao što su, sredstva za higijenu, medicinska pomoć, edukacije koje bi im pomogle u tom nekom daljem osamostaljenju, zatim obuće i odeća. Znači, sve ono što zapravo čini našu svakodnevicu, a što njima fali. Za ovih 20 godina Astri se na SOS liniju javilo oko 38.000 ljudi. Od tih 38.000 zapravo poziva vi ste identifikovali više od 500 koji su direktno povezani sa trgovinom ljudima, odnosno reč je o žrtvama. Da li je taj broj, da kažem, promenjivi i imali tendenciju rasta? Kakve su vaše analize? Pa ono što je, na primjer, problematično u posljednje vreme, zapravo zbog neke opšte društvene politike, ulaska okolnih zemalja u Evropsku uniju, tokovi trgovine ljudima su se promenili. Tako da trenutno, na primjer, u Srbiji je intenzivnija trgovina ljudima interna, odnosno između samih gradova, nego eksterna u odnosu na druge države. Ono što također otežava proces identifikacije žrtava je to što su društvene mreže zapravo olakšale proces vrbovanja, pa je teže ući trgovcima u trag, a žrtve se najčešće vrbuje na osnovu oglasa za posao. Hvala vam mnogo što ste govorili za Novi dan, Marija. Čuli ste, Astra pokreće kampanju za prikupljanje sredstava za pomoć žrtvama trgovine ljudima 30. oktobra. Mi ćemo vas podsjetiti ponovo na ovu temu. Da se vratimo razgovoru u studiju. Sa nama su Tatjana Matić, državna sekretarka u Ministarstvu telekomunikacija, i Emili Fink iz Unitas Fonda. Nastavljamo razgovor o tome ko sve može da bude žrtva. Dakle, brojne su predrasude o tome. Ljudi često kažu, meni to ne može da se desi. Da li svi mogu da postanu žrtva trgovine ljudima? Naravno, svako može da postane žrtva trgovine ljudima. Ne postoji jedan profil koji možemo da kanališemo. Znate kako ljudi to obično zamišljaju? Dakle, dolazi neki kombi, uvuku vas u kombi na ulici, zatvore vrata i onda vas odvezu negde u nepoznatom pravcu. Međutim, to sve obično izgleda mnogo perfidnije. To su predrasude, da se sve na taj način dešava. Žrtva trgovine ljudima može da bude svako. Može da bude od deteta, starije osobe, tinejdžera. Način vrbovanja žrtve trgovine ljudima je u različitim oblicima. Trgovac ljudima je jako inteligentna osoba, može da bude jako obrazovana osoba koja ima čak i više fakulteta, koji može da vrbuje određenu osobu čak i godinama i da je uvuče u sam lanac da postane žrtva trgovine ljudima. Postoje različiti oblici žrtve trgovine ljudima, to su seksualna eksploatacija, radna eksploatacija i trgovina organima. Kada jednu osobu iskoristite u oblicima seksualne i radne eksploatacije, ona vama na kraju služi samo kao žrtva sa kojom možete da trgujete putem organa. I to je, nažalost, tako. Oblici kako neko može da uđe u lanac trgovine ljudima može da bude preko loverboya, tačnije rečeno dečka koji će na način da obmani devojku da postane žrtva, zatim preko radne eksploatacije, upravo preko lažnih oglasa za posao, da li putem interneta, da li putem neke osobe koja je preporučila dati posao. Naivnost je tu glavni faktor i neinformisanost ljudi koji postaju žrtve trgovine ljudima. Zbog toga mi nastojimo putem prevencije i edukacije da makar skrenemo malo pažnju na koji način možete da reagujete. A koliko su nove tehnologije pozitivna stvar koja se dogodila, toliko mogu da budu i put zapravo za vrbovanje. To je ono o čemu ste vi na početku govorili, ali čini mi se nekako da vaše resorno ministarstvo ide u korak sa tim novim oblicima vrbovanja. Tako je, pa kao što sam vam rekla, mi smo i osnovali Nacionalni kontakt centar za bezbednost dece na internetu pre 2,5 godine, jer smo shvatili da su društvene mreže i savremene tehnologije zapravo potpuno otvorile i donele jedne nove platforme na kojima se dešavaju naravno sjajne stvari, ali isto tako i najgore moguće stvari. Dakle, preko kriminala, organizovanog pa do trgovine ljudima i ostalih vidova određenih krivičnih dela praktično se iz realnog života prenalo u taj virtuelni. I između ostalog je to jedan od razloga i za ovu vrstu saradnje. Već sam napomenula tu statistiku koja je zapravo za nas ključna, gdje smo vidjeli da od broja prijavljenih ljudi koji su bili u proteklom periodu predmet trgovine ljudima, dakle 50% su deca, i naša je obaveza da kroz pre svega prevenciju, jer najbolji lek je uvek prevencija, se obratimo i na vreme i upozorimo pre svega decu, ali i đake, ali naravno i nastavnike, da je to jedna nova opasnost i jedno novo boljno polje zapravo na kome se oni bore za svoje, da kažemo, žrtve. Zašto je važno da se u borbi protiv trgovine ljudima jako čvrsto uvežu vladin i nevladin sektor? Pa evo, ja bih rekla, mislim da je to jako značajno pre svega zbog borbe na lokalu. Jako je važno da nevladin sektor da bude naravno partner državnim institucijama, resorno i Ministarstvo za telekomunikacije i naravno MUP. Ja moram da kažem da je i Vlada Republike Srbije formirala i Savet za borbu protiv trgovine ljudima, da u okviru Direkcije za policiju postoji kancelarija koja se bavi koordinacijom poslova u borbi protiv trgovine ljudima. Tu je i u okviru centara, kao socijalna jedna ustanova, Centar za zaštitu žrtava trgovine ljudima u okviru socijalne zaštite. Dakle, postoji jedan mehanizam koji je država ustanovila za borbu protiv trgovine ljudima, ali je jako važno uvezati se sa nevladinim sektorom, pre svega da bismo mogli što većeg broja ljudi, organizacija zainteresovanih da dopremo i na lokalu i na terenu. I to je zapravo najveća vrednost ovakve saradnje. A kada govorimo o ovom pitanju, imam nekako utisak da upravo ljudi koji dolaze iz nevladinih organizacija da su odigrali ogromnu ulogu u senzibilisanju zaposlenih u vladinom sektoru za ovaj problem, posebno za kontakt sa žrtvama. Apsolutno. Evo, ja ću govoriti u ime moje organizacije. Mi od 2015. godine u saradnji s Ministarstvom prosvete i Centrom za zaštitu žrtava trgovine ljudima razvili smo jedan program prevencije i edukacije od trgovine ljudima, gde smo od 2015. godine do danas edukovali 80 nastavnika, stručnjaka i 17 školskih uprava, koji su zatim vratili se u svoje školske uprave, edukovali svoje kolege nastavnike, a oni decu i roditelji. Sve one ljude koje bi trebalo da prepoznaju problem. Apsolutno. Gde je do sada informisano preko 100.000 dece i roditelja upravo putem ovog programa. A taj broj naravno širimo u saradnji sa Ministarstvom telekomunikacija i sa drugim državnim institucijama, jer smatramo da je to neophodno kako bismo dopreli do što većeg broja ljudi. Ja vam se zahvaljujem što ste danas došle da o ovoj temi govorite u Novom danu. Hvala vama. Bila je ovo naša tema jutra. Evo, ja podsjećam još jednom, Evropski je dan borbe protiv trgovine ljudima. Vi ostanite uz Novi dan, vraćamo se posle reklama. U našem studiju uskoro profesorka Ekonomskog fakulteta Danica Popović.